U izveštaju neposredno posle sastanka analize funkcionisanja sistema 48 tek smo dotakli potraživanja javnog komunalnog preduzeća Komunalac do 31. maja. Domaćinstva za odnošenje smeća duguju 26.887.000 dinara, a pravna lica skoro 19 miliona dinara. Otkupljivači sekundarnih sirovina, PET ambalaže, papira i metalne galanterije, treba za fakturisano još da plate 280.000 dinara. Što se tiče poslova održavanja zajedničke komunalne infrastrukture, gde je naručilac posla opština, u maju procenat naplate u odnosu na fakturisano je 44%. U novcu to izgleda ovako: fakturisano 4.760.000 dinara, a naplaćeno 2.100.000 dinara. Što se tiče pogrebnih usluga i opreme, i tu se beleži lepo potraživanje od 1.500.000 dinara, mada se očekuje da naslednici iz pijeteta prema pokojnicima revnosnije izmiruju svoje obaveze. Na pijaci izgleda da sve funkcioniše po principu trans lova, trans roba, odnosno usluga. Na gradskoj pijaci u Inđiji ima 324 tezgi, a u Beški 63, ukupno 387, a struktura u Inđiji je sledeća: 248 tezgi zelene pijace, a zakupljene su 99. Robna pijaca ima 76 tezgi i zakupljene su 30. U Beški od 44 tezgi na zelenoj pijaci ugovorom je zakupljeno 20, a od 19 robnih tezgi pod zakupom je 8. Tako je od 157 ugovora o zakupu ostvaren prihod od 4.722.000 dinara, a prihod od dnevnog zakupa tezgi od početka godine dostiže skoro 1.000.000 dinara. I da se vratimo potraživanjima. Na grubo sabrano, javno-komunalno preduzeće Komunalac čeka naplatu od 51.000.000 dinara.